Dobar dan, gledate Centralni dnevnik, ovo su najvažnije vesti. 24. jula Skupština glavnog grada odlučivaće o razrješenju gradonačelnice Olivere Injac i skraćenju mandata lokalnom parlamentu. Opozicija već vidi nove izbore, u pokretu za Podgoricu i dalje bez jasnog stava. Mi nećemo glasati za smjenu gradonačelnice Olivere Injac, a što se tiče skraćenja mandata Skupštini, oglasit ćemo se vjerojatno naredne nedelje. Već se svi ponašamo na način da se pripremamo za prijevremene lokalne izbore. Vjerujemo da će građani Podgorice krajem septembra, najkasnije početkom oktobra, izaći na birališta. Iz pokreta Evropa sad tvrde da je osnovni cilj njihovog amandmana na zakon o državnoj imovini privlačenje investicija. NVO sektor i opozicija saglasni da se želi rasparčati državna imovina. Ni na koji način ne pokušavamo da prodamo državnu zemlju. Ni pored najavljenih zaduženja nema dovoljno novca za realizaciju populističkih ekonomskih obećanja iz programa Evropa sad, pa se zbog toga pribjegava ad hoc zakonskim rješenjima koja uznemiravaju crnogorsku javnost. Počela sa radom brodska linija Ancona Bar Drač. Feribot Mija sa 27 putnika i vozilima jutro su plovio u barsku luku. Hvala svima što su ovo vratili. Ovo je komoditet. Da ne pričam, brod je fantastičan. Svi jako ljubazni. U drugom polufinalu Evropskog fudbalskog prvenstva večeras od 21 sat Engleska i Holandija. Sada želimo pred našim navijačima da uradimo nešto posebno. Potrebno nam je da odigramo perfektno kako bi ostvarili veliku pobjedu. U Crnoj Gori ove sedmice temperatura do 40 stepeni, naredne i preko. Meteorolozi za vikend najavljuju crveni meteoalarm, ljekari upozoravaju da se ne boravi na suncu bez prijeke potrebe. Zatim hidratacija, unošenje 2 litra tečnosti, ukoliko neko može i više. U prvom dijelu naredne sedmice se zagrijavamo još, tako da će od nedelje pa do sredine, najmanje do sredine naredne sedmice, temperatura dostići 40, a vjerojatno i preći 40 stepeni. Kriza podgoričke vlasti konačno bi mogla biti riješena 24. jula. Tada je zakazana sjednica Skupštine glavnog grada na kojoj će se raspravljati o razrješenju gradonačelnice Olivere Injac i skraćenju mandata Gradskoj skupštini. To je dogovoreno na današnjem kolegijumu predsjednice Skupštine glavnog grada Olivere Injac. Jelene Borovinić-Bojović. Dok iz opozicije kažu da su prijevremeni lokalni izbori izvjesni te da će građani najkasnije u oktobru na birališta, iz pokreta Evropa sad ostavljaju još prostora za dogovor. Njihove doskorašnje kolege iz pokreta za Podgoricu još ne otkrivaju hoće li glasati da se Skupštini skrati mandat. Jelena Krivokapić. Dan pred istek roka odbornici u Skupštini glavnog grada glasat će o inicijativi DPS-a i SDA za smjenu gradonačelnice Olivere Injac, a na dnevnom redu će se naći i skraćenje mandata Skupštini opštine. Opozicija već sada najavljuje prijevremene lokalne izbore. Mislim da su prijevremeni lokalni izbori izvjesni, pogotovo ako uzmem u obzir da Skupština već priprema odluke vezano za prijevremene lokalne izbore i da će se između ostalih i te tačke naći na dnevnom redu. Nikakve šanse za dogovor nema. Kažem vam, mislim da je i sama parlamentarna većina svjesna da dogovora nema. Već se svi ponašamo na način da se pripremamo za prijevremene lokalne izbore. Vjerujemo da će građani Podgorice krajem septembra, najkasnije početkom oktobra, izaći na birališta. U vlasti su i dalje neodređeni, a ne bi ni o zahtjevima do jučerašnjih saboraca iz pokreta za Podgoricu. Budući da se izuzeo iz tih pregovora, ne želim na bilo koji način da ih ugrozim, tako da ne bih sad prejudicirao ishod tih pregovora. Ono što mogu da kažem, a mislim da je svima već poznato, je da je Pokret Evropa sad prihvatio sve uslove pokreta za Podgoricu koje su oni nama postavili i što se nas tiče, mi smo spremni za dogovor. Ti uslovi su uvijek objelodane nakon što se postigne sporazum. Ukoliko su oni objelodane prije postizanja sporazuma, ogroman je prostor za urušavanje tog sporazuma, za manipulacije i za neko destruktivno djelovanje. Radi zaštite integriteta tih pregovora, ne bih sad išao u detalje. Jesu li u pokretu za Podgoricu za dogovor ili ne, znaće se uskoro. Mi nećemo glasati za smjenu gradonačelnice Olivere Injac, a što se tiče skraćenja mandata Skupštini, oglasit ćemo se vjerojatno naredne nedelje. Na konačnu odluku, kako se to spekuliše, uticaj nema, kaže Ljiljanić, bivši član PES-a Jakov Milatović. Ne utiče, ali mi smo već izjasnili se da
smo bliski vrijednostima predsjednika Milatovića koje on baštinio. Evo opet se vraćamo na početak. Mi smo svi stali na listu zbog Jakova Milatovića, zbog programa koji je Jako Milatović predočio građanima, zbog vrijednosti koje je Jako Milatović predočio da želi da promijeni u Podgorici. I mi smo svi stali iza toga čovjeka. Ne možemo se sada odreći njega zato što on nije član pokreta Evropa sad. Tačka sporenja vlasti i opozicije je bio i redosled dnevnog reda, pa će se o istom na početku same sjednice. Parlamentarna većina, svjesna da je došao kraj, pokušava da određene tačke i izbore, imenovanje, ono što je jako važno za određena preduzeća, završi toga dana kako bi ponovo svoje partijske kadrove postavili u punom mandatu. Pa nemamo mi interes, mi smo odbornici, mi funkcionišemo u skladu s onim što su interesi građana. Dakle, ako je interes građana da neko lokalno preduzeće funkcioniše, a to podrazumijeva i da ima na čelu svom nekog rukovodioca koji će potpisati plate, koji će voditi tu svakodnevnu operativu do izbora rukovodilaca, onda je prirodno da se takve tačke stave, da se ta imenovanja i ostale tačke koje su predložene od strane uprave definišu prije eventualnog skraćenja mandata. Kriza vlasti u Podgorici traje već mjesecima. Do njenog vrhunca došlo je kada je 5 odbornika napustilo PES i formiralo novi pokret za Podgoricu. A onda su zajedničko djelovanje u okviru takozvanog bloka 11 dogovorili sa URO-om i pokretom za promjene. Nosilac liste Budva naš grad Nikola Jovanović uputio je zvanično poziv lideru liste za budućnost Budve, Budva otvoreni grad Mladenu Mikjelju na razgovor oko formiranja vlasti. On je na svom Facebook profilu napisao da poziva Mikjelja da priznaju i uvaže vrijednost građana da bi imali sopstvenu. Mikjelj je ranije danas saopštio da je frapantno da Jovanović ima smjelosti da u istu ravan stavlja Novu srpsku demokratiju i Demokratsku partiju socijalista, a nakon što je Jovanović sinoć kazao da će na razgovore zvati i DPS i Novu. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović donio je odluku o raspisivanju izbora za odbornike u Skupštini opštine Gusinje i Kotor. Izbori u Gusinju biće održani 15. a u Kotoru 29. septembra. Kako se navodi u saopštenju predsjedništva, prilikom određivanja datuma izbora, predsjednik je u vidu imao neophodnost da se obezbijedi kvalitetno sprovođenje izbornog procesa, naročito u kontekstu nesmetanog trajanja turističke sezone. A poslanik Pokreta Evropa Sad Vasilije Čarapić reagovao je na medijske navode da se amandmanima koje je podnio na zakon o državnoj imovini omogućava investitorima da nakon isteka zakupa kupe državno zemljište. Kaže da to nije tačno i da se amandmani odnose samo na objekte, ali ne i na zemljište. U opoziciji tvrde da se ovakvim, kako kažu, ad hoc rješenjima pribjegava kako bi se ispunila populistička obećanja za kojih nema novca. Reagovali su i iz NVO sektora. Više u prilogu Ivane Drobnjak. Nakon isteka roka zakupa na period od 90 godina, investitor bi imao mogućnost da otkupi objekte koji su na zemljištu, ali ne i samo državno zemljište, tvrdi poslanik PES-a Vasilije Čarapić, reagujući na medijske navode u vezi sa amandmanima koje je podnio na zakon o državnoj imovini. Njegov amandman, pojašnjava Čarapić, odnosio bi se na sve investitore, ne samo one koji ulažu u turizam. Mi smo predložili ovaj amandman koji omogućava da se na zemljištu koje je dato u zakup do 90 godina, dakle zemljište koje se mora dati u saglasnost Skupštine, omogući zakupcu koji izgradi objekat na tom zemljištu, neko postrojenje, pogon, fabriku i sl. Da nakon isteka tog zakupa, i ovo je jako bitno, nakon isteka roka od 90 godina, traži saglasnost vlade da to zemljište, da taj objekat, a ne zemljište otuđi. Zemljište ostaje u vlasništvu države. Sadašnji zakon ovu mogućnost predviđao je samo za turističke komplekse koji se izgrade na zakupljenom državnom zemljištu. Do sada su takve ugovore o zakupu imali investitori za turističke komplekse na Svetom Stefanu i Miločaru, dva na Luštici, Ostrvu Mamula i u Kumboru Porto Novi. Usvajanje ovog amandmana uticalo bi, kaže Čarapić, na privlačenje novih investitora. Dajemo podsticaj novim investicijama, ne samo u turizmu, već i u drugim djelatnostima koje mi želimo da dovedemo u Crnu Goru. Ono što se tiče investicionog ambijenta, apsolutno se on poboljšava sa ovom odredbom, sa ovim amandmanom i ni na koji način ne pokušavamo da prodamo državnu zemlju.
Čarapić je predložio i amandman gdje se ovakvi ugovori po automatizmu ne prosleđuju državnom tužilaštvu, što u opoziciji smatraju problematičnim. U Demokratskoj partiji socijalista tvrde da se ovakvim, kako kažu, ad hoc rješenjima pribjegava kako bi se ispunila populistička obećanja za kojih nema novca. Ispostavili su se tačne naše sumnje da u državnoj kasi, ni pored najavljenih zaduženja, nema dovoljno novca za realizaciju populističkih ekonomskih obećanja iz programa Evropa Sad, pa se zbog toga pribjegava ad hoc zakonskim rješenjima koja uznemiravaju crnogorsku javnost. Poslanik SDA Boris Mugoša kaže da predloženi zakon o državnoj imovini sadrži opasne rješenja, te da se o ovako ozbiljnim stvarima vodi transparentna javna rasprava uz aktivno učešće stručne i laičke javnosti. Kao problematičnim iz opozicije su ukazali na predloženo rješenje u zakonu da Skupština ne odlučuje o prodaji imovine koja je vrijedna manje od 300 miliona eura. Amandman poslanika Čarapića bio je tema i tokom skupštinskog zasijedanja. Poslanik URE Filip Adžić optužio je PES da pokušava da proda državno zemljište i da nakon toga pobjegnu. Zemljom crnogorskom bi upravljali tajkuni, kupovali bi onako kako bi bio interes ovih ljudi koji predlažu zakon, koji bi se dogovarali sa investitorima, i mi to danas moramo zaustaviti. Reagovali su iz NVO sektora. U saopštenju Mansa se navodi da se predloženim amandmanima omogućava investitorima da državnu imovinu prevedu u svoje vlasništvo bez tendera i javnog nadmetanja. Zaista je teško razumjeti ovakvu namjeru predlagača imajući u vidu zaista bogatu istoriju korupcionaških ugovora o prodaji državne imovine. Ako je motiv za ovo pretpostavka da ih više kao takvih neće biti, on je naivan i neutemeljen, a iznad svega se kosi sa dobrim praksama transparentnosti i vladavine prava. Umjesto interesovanja za to šta je do sada urađeno sa dokumentacijom koja je dostavljena tužilaštvu, poslanici PES-a problem pokušavaju da riješe tako što će uskratiti pristup ugovorima. U Mansu ističu da je ovakve amandmane potrebno povući i predložiti rješenja koja će unapređivati, a ne smanjivati, prostor za transparentnost i odgovornost u raspolaganju državnom imovinom. Premijer Milojko Spajić, koji predvodi crnogorsku delegaciju na NATO samitu u Vašingtonu, ukazao je uoči početka današnjeg sastanka da mu je čast da predvodi crnogorski tim, posebno jer, kako je rekao, obilježavamo 75-godišnjicu od potpisivanja osnivačkog akta NATO. Tom prilikom je poručio da je Crna Gora spremna da bude posvećen i kredibilan partner. This is the most successful defense alliance in the history of the world. Ovo je najuspješniji vojni savez u istoriji i ponosni smo što smo jedna od saveznica. Imamo 32 saveznice koje su posvećene alijansi i pokazujemo jedinstvo više nego ikada. A 23 zemlje članice trenutno izdvajaju 2% za odbranu. Crna Gora je jedna od njih. Investiramo u modernizaciju, u opremu sa 35% našeg vojnog budžeta. Spremni smo da budemo posvećen, pouzdan, kredibilan partner NATO-a. Vijeće Višeg suda u Podgorici potvrdilo je optužnicu koju je specijalno državno tužilaštvo podiglo protiv Igora Krstovića i još 6 članova njegove kriminalne grupe. Krstović se tereti za krivična djela stvaranje kriminalne organizacije, izazivanje opšte opasnosti i neovlašćena proizvodnja, držanje i stavljanje u promet opojnih droga, 3 krivična djela pranje novca i 2 djela nedozvoljeno držanje oružja i eksplozivnih materija. SDT je podiglo optužnicu protiv Krstovića, navodnog pripadnika kriminalnog škaljarskog klana, kao i protiv Krstovićevih sugrađana Saše Andjušića i Borisa Dobrovića, koji su u pritvoru od novembra prošle godine, i još 4 lica. Budvanska policija podnijela je krivičnu prijavu protiv Nikšićanina Radoša Lješkovića i Admira Karovića iz Pljevalja, jer su, kako se sumnja, iznajmili rent-a-car vozilo koje nisu vratili. Njima se na teret stavlja krivično djelo prevara, jer su, kako se sumnja, u namjeri da sebi pribave protivpravnu imovinsku korist,
lažnim prikazivanjem činjenica pričinili štetu oštećenom u iznosu oko 10.000 eura. Karović je navodno nakon dogovora sa Lješkovićem iznajmio Renault Clio u Budviju za obavezu i dogovor da će vozilo vratiti u roku od 24 sata. To nije učinio, već ga je zadržao i dao na korišćenje Lješkoviću. Oni su doveli u zabludu odgovorno lice, govoreći mu da će vozilo vratiti, što do danas nisu učinili. Lješković je inače smješten u psihijatrijskoj bolnici u Dobroti, gdje je već napravio nekoliko incidenata. Sedamdeset šest nevladinih organizacija koje su se zalagale da Crna Gora kosponzoriše rezoluciju Ujedinjenih nacija o Međunarodnom danu sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici saopštilo je da u vlasti u Crnoj Gori učestvuju prosrpske nacionalističke partije koje, nažalost, negiraju genocid u Srebrenici i koriste svaku priliku da ga neopravdano politizuju. U saopštenju koje je dostavila Akcija za ljudska prava navodi se da TNVO izražavaju solidarnost sa porodicama i preživjelima genocida u Srebrenici i zahtijevaju od vlasti njegovo redovno zvanično obilježavanje, da obezbijede dopunu udžbenika istorije za odgovarajuće uzraste objektivnim informacijama o ovom zločinu i ulozi Crne Gore u ratovima, da pronađu i procesuiraju nekažnjene izvršioce i pomagače, da osude i suzbijaju negiranje genocida, te da ulože veći napor u proces pomirenja u regionu. A u susret obilježavanju 13. jula Dana državnosti na Cetinju je upriličen dijaloški forum Crna Gora između istorijskog revizionizma i evropskog antifašizma u organizaciji predsjednika države Jakova Milatovića i neformalne grupe crnogorskih intelektualaca Stega. Zbog jasno prepoznatih opasnosti narastajućeg nenaučnog revizionizma, desničarskog radikalizma, obrazovne zapuštenosti te obesmišljavanja vrijednosti najznačajnijih državnih priznanja, kako je istaknuto, diskutovalo se o mehanizmima zaštite ustavnih vrijednosti. Na Cetinju je bila Ana Šuković. U susret Danu državnosti na Cetinju se raspravljalo o svođenju antifašizma na političku floskulu i o opasnostima nenaučnog istorijskog revizionizma. Da u savremenim okolnostima antifašizam predstavlja mnogo više od sjećanja na pokret koji je slomio jednu od najmračnijih ideologija, poručuje predsjednik Jakov Milatović. Dok potpisnici deklaracije o izradi strategije za evropsku i građansku Crnu Goru ističu da antifašizam ne bi smio da bude sveden na folklorno obilježavanje 13. jula. To je ideja koja se opravdano suprotstavlja netoleranciji kojoj svakodnevno svjedočimo, neprihvatanju različitosti i želji pojedinaca da svoj stav plasiraju kao jedini ispravan. Antifašizam treba da bude trajuća ideja o novoj ljevici, slobodi, jednakosti, solidarnosti, borbi protiv asimilacije, inkluzivnom, a ne klaustrofobičnom društvu, emancipaciji naspram kolektivne regresije i narastujućeg primitivizma i sve prisutnijeg neofašizma koji razara sekularni karakter države, multikulturalnost i modernost. Na forumu se moglo čuti da je proces nacionalizovanja istorije uzeo isuviše maha, da na sceni imamo anti-antifašizam, te da su kulturna dobra iz tog perioda zapuštena i nevalorizovana. Nenaučni istorijski revizionizam, politički, ideološki, partijski obojen, koji danas u uzletu ima za cilj obračun sa svim ideologijama za koje smatra da ga ugrožavaju, a čini se da je antifašizam percipiran tu kao najveća opasnost. Nažalost, politike identiteta još uvijek dominiraju na prostoru našem regionu, ali i u Crnoj Gori, i te politike su gotovo, da kažemo, konstitucionalna osnova djelovanja svih partija u našoj zemlji. Da svako udaljavanje od Crne Gore kao antifašističke države za nas znači molotovljev koktel, kaže komunikolog i psiholog Radoje Cerović. A sa skupa u prijestonici je poručeno i da je romantičarsko uvjerenje da smo prozapadna država i društvo. Jeste li igdje čuli da postoji država u kojoj se ide na svadbu mašući zastavom i pucajući iz oružja? Jeste li igdje čuli da postoji način da se proslave vjerski praznici tako što pucate iz vatrenog oružja i gruvate da odliježe grad? Šta je to? Kakva je to poruka? To je poruka mi koji smo ispod ovog simbola, smo homogeni, naoružani i prijetimo onima drugima. Šta je to desničarski potencijal u Crnoj Gori? Jer po mom dubokom uvjerenju, ja mislim da se on na neki način marginalizuje tvrdnjom i pričom da se po pravilu radi o nekim malim, izolovanim grupama,
ja tvrdim da to nije tačno i da je desničarski potencijal u Crnoj Gori mnogo snažniji i mnogo uticajniji. Ova teza Adnanova da mi nijesmo ni prozapadno društvo, niti društvo koje zna da poštuje različitosti i tako dalje, jer smo imali i mi brojna istraživanja, zapravo bojim se da je tačno. I bojim se da smo kao država žestoko podbacili. I ne treba da čudi kada na prvoj godini humanistički studij Univerziteta Donje Gorice ili političkih nauka Univerziteta Crne Gore, većina studenata ne umije i ne zna da prepozna sliku, trojicu prisutnih na fotografiji sa Jalte, odnosno Čerčila, Roosevelta i Staljina. I kada u proteklih pola godine na oba univerziteta ja dobijem tezu da se o zločinima i konkretno o Jasenovcu nikada nije učilo. To je propust obrazovnog sistema. Milatović je na kraju foruma poručio da Crna Gora živi anti-antifašizam i da se u tom smislu promjene koje javnost očekivala nijesu desile. Zabrinjavajući je trend govora mržnje i netolerancije među mladima, kaže ombudsman Siniša Bjeković, predstavljajući u Skupštini izvještaj o radu za prethodnu godinu. Napominje da se ne može zanemariti pojava nasilja, dodajući da sve ono što se dešava u svijetu odraslih prilično je pogodilo i najmlađu populaciju. Kako rješavati to pitanje? Očigledno je da je došao posljednji trenutak da shvatimo o čemu se konkretno radi i nadam se da ćemo uz pomoć naših međunarodnih partnera razviti jedan projekat da vidimo koje su to bolne tačke crnogorskog društva, zašto je to tako, na kraju krajeva i zašto ne znamo ili ne možemo da se borimo protiv takvih pojava. Nakon drugog kruga parlamentarnih izbora u Francuskoj počelo je i formiranje parlamenta. Američki predsjednik Joseph Biden otvorio je NATO summit. Neočekivani ishod vanrednih izbora u kojima je ljevica zabilježila iznenadni skok, ali nijedna grupa nije osvojila apsolutnu većinu, gurnuo je Francusku u neizvjesnost. Poslanici u novom sazivu Narodne skupštine okupili su se u Palati Bourbon gdje je počelo formiranje francuskog parlamenta. Marine Le Pen se ovom prilikom obratila većem broju medija i ponovo govorila o rezultatima izbora i ponovila da je pobjeda desničarske Narodne skupštine samo odložena. Igraćemo ulogu koju su nam Francuzi povjerili. Određeni broj manevara lišio nas i apsolutne većine. Međutim, približavanje vlasti Nacionalnog fronta samo se odlaže. Našli smo se u nedoumici jer niko ne može da zna iz kojih redova će premijer doći i kakvu će politiku voditi za zemlju. Le Pen je naglasila i da se desničari u parlamentu ne mogu zanemariti. Osim ako ne prekrše pravila Narodne skupštine, ne mogu isključiti 10 miliona Francuza koji su glasali za nas. Ne mogu da nas ignorišu. Američki predsjednik Joe Biden poželio je dobrodošlicu predstavnicima država članica NATO-a na trodnevnom samitu u Vašingtonu. Njegov govor bio je fokusiran na podršku Ukrajini, ali su ga također pomno pratili saveznici u zemlji i inostranstvu kako bi vidjeli da američki predsjednik i dalje može da vodi. Biden je rekao svjetskim liderima da je NATO moćniji nego ikad, ističući širenje alijanse dok je on na funkciji prenosi glas Amerike. Zadovoljstvo je ugostiti vas u ovoj prelomnoj godini, s ponosom se osvrnuti na sve što smo postigli i gledati narodu našu zajedničku budućnost sa snagom i odlučnošću. Danas je NATO moćniji nego ikada. Ovaj trenutak u istoriji zahtijeva našu zajedničku snagu. Dodao je i da Vladimir Putin ne želi ništa manje od potpunog potčinjavanja Ukrajine i da zbriše Ukrajinu sa mape. Predsjednik Amerike je istakao da Rusija neće pobijediti, ali da Ukrajina hoće. U svom govoru od 13 minuta Biden se nije osvrtao na domaću političku dramu oko njegove kampanje. Lideri NATO-a okupljaju se ove nedjelje na samitu u Vašingtonu na kojem alijansa obilježava 75-godišnjicu postojanja. Na mitingu održanom na Floridi Donald Trump kritikovao je 81-godišnjeg Bidena zbog njegovog klimavog nastupa u debati od 27. juna, što je izazvalo zabrinutost zbog mentalne sposobnosti sadašnjeg predsjednika za funkciju i pozive nekih demokrata da se povuku. Podrugljivim tonom Trump je Bidenov izbor za potpredsjednicu Kamalu Harris nazvao njegovom briljantnom odlukom, implicirajući da se ona do sada pokazala toliko nesposobnom da su demokrate oklijevale da zamijene Bidena njome. To je bilo njegovo osiguranje, možda najbolja polisa osiguranja za koju sam ikada čuo. Da je Joe izabrao nekog čak i upola manje kompetentnog, bio bi izbačen sa funkcije prije mnogo godina.
Trump je također optužio Harrisovu, bivšu američku senatorku i glavnu tužiteljku Kalifornije, da radi sa drugim demokratama na prikrivanju navodnih Bidenovih mentalnih problema. Ponovo domaće teme, tropski dani su pred nama. I danas je živa u termometru zvanično dosegla 39 stepeni, a kako najavljuju meteorolozi, naredne sedmice preći će i 40. podijok. Za vikend će na snazi biti crveni meteo alarm, pa ljekari upozoravaju da se na suncu ne boravi bez prijeke potrebe i da je važno da se hidriramo. Podgoričani sa kojima smo razgovarali uglavnom se mnogo ne žele na vrućinu jer su, kažu, navikli. Irena Radulović. Na plus 40 stepeni na ulicama Podgorice, koja se temperaturno svrstava među najtoplije evropske gradove, danas se može sresti tek po neki prolaznik. I to uglavnom oni koji su zbog posla koji obavljaju na to prinuđeni. Podgoričanima to ne predstavlja problem jer, kako kažu, pamte i toplije dane. Ali ima i oni koji nisu navikli na visoke temperature. Gospođo, kako podnosite ove temperature iznad 40? Pa onako vruće, boga mi vruće. Ne pitajte, pod klimom. Odlično. Voda. Ne smeta, jel? Ništa. A živim ovdje, normalno, što će smetat? Misliš da staropodgoričani lakše podnose visoke temperature nego ljudi koji su došli sa sjevera ili iz neke druge krajeve? Tako je, mi smo navikli na ovo. Pa pod klimom. Sve 4 časa i to je to, druge čije je teško. A i Morača nam je tu. Morača je naše more. Teško, jako teško. Hladimo se. Sladoled, kisela voda, što više hidriranja, eto, to je to. I manje je na ulici. Teško, ali moramo. Nema druge. Gdje je ko pod klimu, gdje moramo trpjeti, nema. Odlično, super. Adaptiramo se na sve uslove i tako da je ovo baš lijepo. Neka ugrije još malo. Super. Super. Ja sam Podgoričan. Prema najavama meteorologa, narednih dana područje Crne Gore biće pod uticajem grebena sa sjeverozapada Afrike, koji će usloviti visoke temperature koje će na pojedinim mjestima prelaziti i 40 stepeni. Kod nas će novi toplotni talas, bit će jako toplo ili bolje rečeno vruće. U prvom dijelu naredne sedmice se zagrijavamo još, tako da će od nedelje pa do sredine, najmanje do sredine naredne sedmice, temperatura dostići 40, a vjerovatno i preći 40 stepeni, 41, moguće čak i 42. Ovo su vrijednosti temperature u hladu, iznad zelene površine, na otvorenom sigurno 7-8 stepeni i toplije. U državi upozoravaju meteorolozi trenutno na snazi narandžasti meteoalarm, što je, napominju, uobičajeno za jul. A od nedelje će vjerojatno biti i crveni meteoalarm. Uobičajeno je ovo pojava za Podgoricu, jul mjesec, inače najtopli mjesec u godini, tako da nije nikakvo iznenađenje, pogotovo za staropodgoričane i građane okolnih sredina Zete i Bjelopavlića. Iako sparno vrijeme najčešće donosi zdravstvene probleme hroničnim bolesnicima, ovih dana, prema riječima ljekara hitne pomoći, ne bilježe veći priliv pacijenata. Povećan je broj pacijenata sa virusnim infekcijama koji se javljaju u poslednjem periodu. Savjetujemo građanima u ovom slučaju da u periodu od 10 do 17 časova izbjegavaju izlazak napolje ukoliko to mogu, zatim hidratacija, unošenje 2 litra tečnosti, ukoliko neko može i više, mazanje fotoprotektivnih krema u cilju očuvanja kože, zatim laganija ishrana, starijim pacijentima redovno korištenje terapije. Iz Direktorata za vanredne situacije naglašavaju da ova meteorološka situacija može da dovede do suša i izazivanja požara, stoga podsjećaju da je na snazi naredba o zabrani paljenja vatre. Feribot kompanije AF Mia uplovio je u Barsku luku i time je zvanično uspostavljena trajektna linija Ancona-Bar-Drač. Po prvi put su povezane dvije obale Crne Gore i Italije. Brod će se obraćati na ovoj liniji tokom ovog i narednog mjeseca i omogućiti putnički saobraćaj nakon 2 godine pauze. Ugovor između Barske plovidbe i italijanske kompanije potpisan je 25. juna, čime su se formalno stekli uslovi da bude otvorena ova trajektna linija. U Bari je jutro stiglo 27 putnika, auta, kamper, prikolica, 2 minibusa i manji kamion. Nadamo se što većem broju putnika da bi bilo što bolji efekti za samu kompaniju, a ono što je prevashodni interes i što je prevashodni benefit od uplovljavanja ovog broda i obnavljanja ove linije je na neki način oživljavanje ove pomorske trase koja bi trebala da pokaže da postoji i dalje
interes za ovim morskim putem i za obnavljanjem linije koje ste rekli bar koja je tradicionalna linija i koja je naš cilj da u narednom periodu dođe do njene revitalizacije. Hvala Bogu da se ova linija više otvorila, ranije smo stalno putovali iz Drača. Mislim da nije dovoljno reklamirano zato što nekad je bila ova linija i hvala svima što su ovo vratili. Ovo je komoditet, da ne pričam, brod je fantastičan, svi jako ljubazni. Line nije bilo dugo s Anconom, tako da ovo prvi put u zadnjih 10 godina. Najpoznatiji festival u Srbiji, 24. Novosadski exit, počinje večeras i traje do 14. jula. U glavni grad Vojvodine tim povodom pristižu brojni turisti i završne pripreme su u toku. Kakva je bila atmosfera na 40 stepeni dan pred exit, iz Novog Sada nam prenosi dopisnica N1 televizije. Na Petrovaradinskoj tvrđavi dan pred exit prašina se već diže. U sred toplotnog talasa radnici uveliko postavljaju bine i pripremaju teren za najveći muzički festival u regionu. Tvrđava na kojoj se narednih dana očekuje više stotina hiljada ljudi, za sada uglavnom je pusta. Po propusnice mahom dolaze lokalci i zaposleni. Radujemo se tome što nećemo biti kući. Jel postoji neki izvođač kog posebno želite da čujete? Pa ne, nismo ni gledala, iskreno, bar ja nisam gledala ni ko dolazi. Nisam ni ja. Black Coffee. Black Coffee, da. Vizelj. Grše. Da. Haligali ekipa, eto. Već 4 godine idem na exit, baš se radujem i ove godine da idem. Pretežno zbog naših srpskih izvođača i dance arene, main stage-a, svega, celokupnog utiska, atmosfere. Na više od 40 stepeni i u samom centru grada, kao i na tvrđavi, u pripremnoj fazi. Retko koji stranac poranio je da poseti Novi Sad. Dok se oni čekaju, grad se uređuje i kiti festivalskim simbolima. A prošle godine smo oborili taj neki rekord 200.000 posjetilaca, tako da se nadamo ogromne posjećenosti i ove godine. Što se tiče dolazaka iz inostranstva, naravno region, naši susedi, Hrvatska, Mađarska, Slovenija, Turska, Austrija, eto, čitava Evropa, ali i sa svih ćoškova sveta, iz Sjedinjenih Američkih Država, čak iz Japana. Program počinje u sredu u 21:30, a kroz 4 dana biće brojnih žanrova na više od 10 bina. Svakako moram prvo da spomenem eurovizijskog miljenika, Baby Lazanju, zatim našu Teodoru, Luka Bleka, Kenny Nije mrtav, i Niko, Ida Prester i Lolo Brigida, Marko Luis, Iva Lorenz, Filip Baloš, Gucci Mane, Karl Cox, Sara Landry, zaista spisak je jako, jako dugačak. Dugačak red gosti u Exit festivala očekuje se sutra, ali se očekuju i ekstremne vrućine. Usijane neće biti samo bine tokom noći, već i asfalt pa i vazduh tokom sva 4 dana Exit festivala. Sanja Kosović, N1, Novi Sad. O sportu će Uroš Radulović. Uroše, večeras dobijamo i drugog finalistu evropskog prvenstva. Tako je, Jelena, Engleska ili Holandija. Ali prvo ćemo o briljantnim Špancima koji će se sasvim zasluženo boriti za 4. evropsku titulu, prvu poslije 12 godina. Crvena furija bolja od prvog favorita za pehar, Francuske 2-1, na krilima čuda svjetskog futbala 16-godišnjeg Lamina Jamala, ali i fenomenalnog Danija Olma. Sa druge strane, Francuzi samokritični Kylian Mbappe priznao da nije bio na nivou. Ko voli futbal, a nije Francuz, sinoć se radovao pobjedi Španije nad trikolorima u polufinalu evropskog prvenstva. 2-1 je slavila Crvena furija i potpuno zasluženo borit će se za 4. evropsku titulu, prvu poslije 12 godina. Cijeli derbi stao je u 16 minuta. Poveli su Francuzi. Gol je dao Kolo Muani nakon centrašuta Mbappea, igrao se 9. minut. Ali odgovor Španaca bio je ekspresan. Izjednačio je Lamine Yamal spektakularnim pogotkom u 21. minutu, te postao najmlađi strijelac u istoriji Eura sa 16 godina i 362 dana. Biser Barcelone će u subotu proslaviti 17. rođendan, a u nedjelju igrati finale i definitivno konkuriše za MVP-a turnira.
Plasman u finale je zaista nešto posebno. Bio sam maksimalno fokusiran da pomognem svojim saigračima, a kada sam čuo posljednji zvižduk sudije, osjetio sam se kao da sam ostvario svoj san. Već u 25. minutu preokrenuli su Španci, gol je dao Dani Olmo, koji također igra fantastično u Njemačkoj, te se ispostavilo da je već tada postavio konačnih 2-1. Drugo poluvrijeme nije bilo tako sadržajno kao prvo, pokušavali su Francuzi, ali sve je to izgledalo na silu i činjenično je da je pobjedio fudbal. Španci briljiraju, pojedini mediji ističu da igraju bolje nego 2008. ili 2012. kada su vezali evropske titule. Znam da moji igrači mogu da budu još bolji i prilično sam siguran da hoće. Naša fudbalska ideja zasnovana je na našoj samouvjerenosti. Želimo da koristimo svoje vrline do maksimuma. Francuzi su doputovali na turnir kao prvi favoriti, ali igrali su sporo, dizelaški, bez obzira na enorman individualni kvalitet. Postigli su samo jedan gol iz igre i to ovaj sinoćni i bez obzira na asistenciju podbacio je lider tima Mbappe. Nismo bili dovoljno dobri, ja nisam bio dobar, a protivnik nas je nadigrao i zasluženo je u finalu. To je realnost. Večeras u Dortmundu drugo polufinale. Engleska Holandija, nešto poput Francuza, ni Englezi nisu briljirali. U 90 minuta fudbala dobili su samo Srbiju. Poslije penala prošli dva meča nokaut faze. Bilo je mnogo naporno doći do ove faze turnira, a sada želimo pred našim navijačima da uradimo nešto posebno. Zaslužujemo da budemo ovdje. Holanđani su kao Španci, nadigravaju se uvijek za gol više, s tim što su za razliku od Španaca već jednom poraženi na Euro u grupi od Austrije. Međutim, sasvim zasluženo su u osmini finala tukli Rumuniju, potom Tursku. Mislim da su šanse 50-50, zaista tako mislim. Potrebno nam je da odigramo perfektno kako bi ostvarili veliku pobjedu. Vjerujem da možemo do dobrog rezultata. Holanđani su evropski šampioni iz 88. igraju drugo finale kao i Englezi koji nemaju titulu, već su prije 3 godine nakon penala poraženi od Italije. Utakmica počinje u 21 sat. I dalje govorimo o fudbalu. Crnogorski prvak Dečić pred eliminacijom iz kvalifikacija za Ligu šampiona. Nakon što je u Velsu poražen od TNS ubjedljivo 3-0, revanš za 7 dana. Sjutra igraju preostala 2 predstavnika, prvo od 17 sati u Podujevu, Budućnost protiv Mališeve sa Kosova. A od 20.45 na DG Areni istorijski trenutak za Mornar, prvi meč Barana u Evropi protivnik je Dinamo Tbilisi. Oba duela igraju se u sklopu prvog kola kvalifikacija za Ligu konferencije. Ono što znamo isto da je to mlada, ali jako kvalitetna ekipa. Ekipa koja ima u svojim redovima 2 mlada reprezentativca, jednog seniorskog reprezentativca Kosova. Jače strane su im vezni red i napad, ali nije ni odbrana. Odnosno ne zaostaje mnogo, tako da u svakom slučaju nas, kao i svaka utakmica u Evropi, očekuje teška, neizvjesna utakmica. Sigurno da sam njihov budžet između 20 i 25 miliona govori dovoljno koga imamo sutra za protivnike. Sigurno da mi smo svjesni u klubu koga smo dobili, ali ova grupa momaka, ova generacija je naučila od kad smo zajedno tih godinu i 2-3 mjeseca da pravi velike stvari. Fudbal se igra i preko Atlantika. Reprezentativci Argentine izborili su finale Copa Amerike, savladavši Kanadu 2-0 za titulu sa pobjednikom meča Uruguay-Kolumbija. A Novak Đoković je do polufinala Wimbledona stigao bez borbe. Duel mu je predao Alex de Minaur. Polako se kompletira polufinalni kostur najvećeg teniskog turnira na svijetu. Aktuelni šampion Wimbledona Carlos Alcaraz, iako je izgubio prvi set od pola, u sljedeća 3 je pokazao dominaciju i bez većih problema slavio sa 3-1, po setovima 5-7, 6-4, 6-2, 6-2. Tokom čitavog meča se Amerikanac mučio sa servisom, što govori i podatak da je treći teniser svijeta imao čak 28 break šansi, i to na travi. Alcaraz će u reprizi polufinala iz prošle godine igrati protiv Danila Medvedeva, koji je izbacio Janika Sinera. A na drugoj strani kostura iznenađenje, jer se Alex de Minaur povukao sa Wimbledona. To znači da je Novak Đoković u polufinalu bez borbe.
uzela je danak povreda koju je Deminor zadobio u duelu protiv Artura Fisa. Đoković je tako dobio dodatni dan za odmor i sada čeka duel Lorenca Musetija i Taylora Fritza kako bi saznao ko će mu biti protivnik u polufinalu. Kada su u pitanju dame, Jasmin Paolini nastavlja sa fenomenalnim partijama u posljednja dva mjeseca. Italijanka se plasirala u polufinale Wimbledona ubjedljivom pobjedom protiv Eme Navarro 2-0 po setovima 6-2, 6-1. Zanimljiv podatak jeste da Paolini prije ove godine nije zabilježila ni jedan trijumf na Wimbledonu, a sada se nalazi na dvije pobjede do podizanja trofeja. Naredna protivnica bit će joj Dona Vekić koja je eliminisala Lulu Sun. Nije bilo iznenađenje u New Jerseyu, fudbaleri Argentine došli su u situaciju da odbrane trofej na Copa Americi pošto su u polufinalu nadigrali Kanadu 2-0. Strijelci su bili Julian Alvarez u prvom i Lionel Messi u drugom poluvremenu. Kanada je tek u finiš utakmice zaprijetila, ali prekasno za nešto više. Argentina će u finalu igrati protiv pobjednika meča Kolumbija-Urugvaj, dok će poraženi odmeriti snagi sa Kanadom u meču za treće mjesto. Nakon što su naši mladi vaterpolisti na svjetskom prvenstvu osvojili bronzanu medalju, na potezu su rukometaši koji su na startu evropskog prvenstva poraženi od Sjeverne Makedonije. U odjevi informacija koja se praktično iznala, Stevan Jovetić oprostio se od Olimpijakosa, ubrzo će se znati i ime novog kluba. Jelena u sportu, toliko. Uroše, hvala ti. Za kraj još jednom naslovi dana. 24. jula Skupština glavnog grada odlučivaće o razrješenju gradonačelnice Olivere Injac i skraćenju mandata lokalnom parlamentu. Opozicija već vidi nove izbore, u Pokretu za Podgoricu i dalje bez jasnog stava. Iz Pokreta Evropa sad tvrde da je osnovni cilj njihovog amandmana na zakon o državnoj imovini privlačenje investicija. NVO sektor i opozicija saglasni da se želi rasparčati državna imovina. Počela sa radom brodska linija Ancona Bar Drač. Feribot Mija sa 27 putnika i vozilima jutro su plovio u Barsku luku. U drugom polufinalu Evropskog fudbalskog prvenstva večeras od 21 sat Engleska i Holandija. U Crnoj Gori ove sedmice temperatura do 40 stepeni, naredne i preko. Meteorolozi za vikend najavljuju crveni meteoalarm, ljekari upozoravaju da se ne boravi na suncu bez prijeke potrebe. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Ostanite uz Novu, prijatan ostatak dana.